Duša čežnjom procvili, davno smo se rastali. Duša čežnjom Gospodo borci Starežine, pozdravimo našu ratnu zastavu sa našim ratnim pokličem, koji je odnio mnoge pobjede i odnijeće i sutra. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Da primi ratnu zastavu. Gospodine zapovjedniče, zahvaljujem se na predaji ratne zastave 105. Bužinskoj udarnoj muslimanskoj brigadi. U svoje ime, u ime svih ovih boraca i starešina 105. Bužinske udarne muslimanske brigade, zaklinjem se da ćemo je dostojno nositi iz boja u boj do konačne pobjede, do slobodne Bosne i Hercegovine. A mi možemo odmah smanjiti broj od te 1000 na 500 odlučnih. I bolje će uraditi zadatak. Ali 500 odlučnih koji je sve jedan spreman dati život za Bosnu i Hercegovinu. To znači, kad kreneš na zadatak, ne računaj da se vrati živ. Imaš samo 1% da se vrati živ, a i taj 1% nije siguran. Ako krenete svi sa tom odlukom, ja garantiram da ćete svi vrati živi. Ako ne svi, 100% bar velika većina. Samo počnete kalkulisati gore. Za sutra, kad se rasformira ova brigada, kad električar bude električar, a ne obavještajac, kad vi svi borci budete na svojim radnim mjestima, da isto se ovako družite, poštujete i uvažavate. Samo tako ćemo mi biti skupa svi zajedno. Jer i poslije rata je rat. Allah, Allah, haq, Allah, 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 Jallallah, Allah, Allah.